promene koje se tiču konkretizovanja ciljeva ovog lokalnog akcionog plana, da budu više usmerena i na monitoring i evaluaciju, odnosno na praćenje primjena javnih politika, na direktne neke mogućnosti i mehanizme da građani kontrolišu preko Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti i saradnju sa organizacijama civilnog društva da direktno kontrolišu rad i sprovođenje ovog lokalnog akcionog plana. Takođe smo predložili promene, odnosno neke stvari koje se tiču učešća neformalnih grupa, akcenat na mlade devojke, na žene sa invaliditetom, na žene sa sela, da jednostavno sve grupe žena, posebno iz marginalizovanih žena koje dolaze iz marginalizovanih sredina, moraju da budu uključene i u ovaj akcioni plan i u aktivnosti, a samim tim i u praćenje.